Na 10. međunarodnom savjetovanju o temi zaštita vazduha, životne sredine i komunalni neopasni otpad, prilikom predstavljanja rada, analize i pregled stanja zaštite životne sredine, regionalna deponija Pirot proglašena je kao primjer dobre prakse. Sam rad je sistematizacija nekih podataka koje su se pratili u periodu 2013-2018. godine. I taj rad je upravo smo iskoristili da prikažemo u kakvom stanju jeste životna sredina u zoni regionalne deponije Pirot. To je obuhvaćeno, znači analize stanja podzemnih voda, površinskih voda, zemljišta, vazduha i tako dalje. Tom prilikom predstavnik udruženja Klaster Komora, Milovan Rakijaš, istakao je da od 10 deponija koje je obišao po Srbiji, regionalna deponija Pirot radi po evropskim i svetskim standardima sa ciljem očuvanja životne sredine. Došli smo ovde da vidimo jednu od najsavremenijih i najboljih deponija u Srbiji. Ona se upravo i radi da bude jedna od najboljih. Radi se, znači, na taj način da se prate podzemne vode, površinske vode, vrši se jedan online monitoring na najsavremeniji i najmoderniji način. Takođe se vrši, postoji nova moderna meteorološka stanica, najsavremenija i moderna. Ja sam mnogo deponija obišao, desetak ih ima u Srbiji, ali ovo je jedna od najboljih i želim da pohvalim gospodina Ivanova sa svojim mladim saradnicima koji su puni entuzijazma. Ja sam ovde radio prošle godine, celu godinu. Oni dolaze i subotom i nedeljom da rade i baš rade onako po svim evropskim i svetskim direktivama i regulativama i za očuvanje životne sredine. Ovo dvodnevno savjetovanje koje je organizovalo udruženje Klaster Komora iz Niša završeno je danas dolaskom eminentnih stručnjaka za zaštitu životne sredine u Pirot i razgledanjem deponije.